U Berlinu je prošlog četvrtka i zvanično pokrenut novi institut koji ima zadatak da promoviše umjetničku i kulturnu prisutnost 12 miliona Roma koji žive u Evropi. ERIAC, odnosno Evropski institut za romsku umjetnost i kulturu, bit će mjesto na kojem će Romi moći predstaviti sliku o sebi, ali i odbaciti predrasude koje se često vezuju za ovu najmnogobrojniju nacionalnu manjinu u Evropi. Pokretanje instituta pratila je i ekipa Euroimpulsa. U bašti Ministarstva vanjskih poslova Njemačke u Berlinu organizovan je prijem povodom pokretanja Evropskog instituta za romsku umjetnost i kulturu, veoma važnog projekta kojeg su podržali Vijeće Evrope, Fondacije Otvoreno društvo i Njemačka vlada. Ovaj iznimno važan projekat proistekao je iz napora romskih aktivista i umjetnika koji su prvo formirali Savez za Evropski romski institut, koji je postao pokretačka snaga zbog koje je institut postao realnost. Ceremonija pokretanja ERIAC-a pratila je izložba pod nazivom Prevazilaženje prošlosti, oblikovanje budućnosti, uz prigodan muzički program i performans. Ovo je suština osnaživanja, ali i više od toga, drugi će moći mnogo toga naučiti. Preko događanja, izložbi i performansa građani širom Europe i dalje razvit će dublje razumijevanje postojanja Roma. I ERIAC će djelovati kao savjetnik Vijeću Europe i našim članicama, kao i drugima koji mogu raditi više u rušenju barijera između Roma i njihove šire europske porodice. Važno je naglasiti da Vijeće Europe smatra ERIAC nezavisnom organizacijom. Ključno je to što će u cijelosti voditi Romi, što je princip osnaživanja. Početni budžet u prvoj fazi, koja će trajati 5 godina, iznosi približno 600.000 eura godišnje. Ta sredstva izdvojili su Vijeće Evrope i Fondacije Otvoreno društvo, svako po 200.000 eura, a ostatak će se prikupiti preko raznih fondacija. Velike zasluge mogu se odati osnivaču Fondacije Otvoreno društvo, filantropu i, prema Forbesovoj listi, jednim od najbogatijih ljudi na svijetu, Georgeu Sorosu. Njegova fondacija pomaže Romima od ranih 80. godina prošlog vijeka. Međutim, nakon pada Berlinskog zida, položaj Roma u društvu i odnos većinske populacije prema ovoj manjini postao je gori. To je bio i jedan od razloga zašto su Romi počeli odbacivati svoj identitet. Kao dio napora, moje fondacije su pružile univerzitetske školarine hiljadama mladih Roma. Rezultat je mala, ali veoma obrazovana romska elita, koji su prihvatili romski identitet i postali najefektivniji zagovarači svojih ciljeva. Uz njihovu pomoć uspjeli smo uvjeriti Evropsku uniju da usvoji politiku prema Romima i da je financira značajnim budžetom. Nažalost, ta politika nije imala dovoljno vremena da unaprijedi stanje romske zajednice i promijeni odnos većinske populacije prema njima. Zato vjerujem da je osnivanje ERIAC-a veoma važno. Činjenice govore da je samo jedan od 10.000 radova romskih umjetnika izložen u okviru stalnih postavki u evropskim galerijama. Ovaj institut trebao bi to da promijeni. Projekti poput ERIAC-a važni su u ohrabrivanju Roma i Sinta u Europi da se ne stide, nego da budu ponosni što pripadaju najvećoj evropskoj manjini, kaže njemački ministar za evropska pitanja Michael Roth. Ja vidim ERIAC kao doprinos Europi koju u ovih dana moramo zaštititi od rastućeg vala populizma i renacionalizacije. Trend građenja novih zidova, žica i granica izgleda da predstavlja novi dio političkog toka. Naša različitost, otvorena i liberalna, kao i društva zasnovana na vrijednostima, su pod prijetnjom. Sloboda, koja također ima ulogu da zaštiti osnovna ljudska prava, je ograničena u mnogim dijelovima u Europi. Demokratija, vladavina prava, tolerancija, zaštita manjina, slobode govora i mišljenja, sve su to postignuća Europe i dio našeg temeljnog identiteta. Ovo mjesto ima posebnu važnost za sve nas. Rizikujemo da izgubimo svoj kredibilitet ako ne zaštitimo ove vrijednosti iznutra. Kolika će biti snaga instituta u rušenju stereotipa o Romima koji se već nalaze na marginama društva? Željko Jovanović, koji obavlja funkciju predsjedavajućeg odbora ERIAC-a, objašnjava da je romska zajednica u svim dijelovima Europe, pa i u Bosni i Hercegovini, ostavljena na marginama, van školskog sistema, van socijalnog sistema, van tržišta za zapošljavanje. Kako kaže, ne može da se očekuje integracija bez promjene rada u javnim institucijama. Ono što institut može da uradi je da okupi lingviste, istoričare, umetnike koji mogu da predstave drugačiju sliku. Međutim, da li će takva slika
da se pojavi u medijima koji predstavljaju javni servis. Da li će ta slika da postane deo školskih udžbenika na temu romske istorije. To će zavisiti od država, od ministarstava, od javnog servisa. Dakle, institut sam to ne može da uradi. Međutim, kao jedno mesto gde postoji novi resurs, nova energija, nove ideje i kreativnost, moći će da ponudi i državama, i civilnom društvu, i medijima drugačiju sliku o Romima. I mi se nadamo da vremenom će to uticati na smanjenje predrasuda. Institut će voditi direktorica Timea Junghaus, istoričarka umjetnosti iz Mađarske. Do sada je istraživala i objavljivala radove na teme koje se tiču kulturnih razlika, kolonijalizma i predstavljanja manjina. Prije 10 godina bila je prvi kurator prvog romskog paviljona na Venecijanskom bijenalu. Nesumnjivo je da će njen doprinos radu instituta uveliko doprinijeti da se čuje glas Roma u evropskim tokovima savremene umjetnosti i kulture. Bez obzira na stereotipe o Romima, istina je da oni u sebi nose veliko bogatstvo jezika, kulture, običaja i umjetnosti. Evropa je prepoznala važnost umjetnosti, kulture i istorije Roma, koja je većini uglavnom bila nepoznanica. To je bio i jedan od razloga zašto postoji mnoštvo negativnih predrasuda prema ovoj manjini. Pokretanjem ovakvog jednog instituta stvorila se mogućnost da se te predrasude prevaziđu. Za Euroimpuls iz Berlina, Emir Morina i Mladen Džino. Timea Junghaus, direktorica Evropskog instituta za romsku umjetnost i kulturu, za Euroimpuls je govorila o važnosti ERIAC-a za Evropu i romsku zajednicu, kao i o tome kada se mogu očekivati prve izložbe u institutu i mogu li romski umjetnici iz Bosne i Hercegovine dati svoj doprinos radu ERIAC-a. I really believe that for the prosperity. Zaista vjerujem da je za prosperitet i stabilnost Evrope veoma važno imati socijalnu uključenost Roma. Svi znaju da je socijalna inkluzija nemoguća bez kulturne inkluzije. Priznavanje romske kulture je obaveza. You know, when we speak about the Roma people, kada govorimo o Romima, uvijek govorimo o područjima u kojima se oni susreću sa problemima. Socijalna i stambena pitanja, obrazovanje, zdravstvena zaštita. Postoji samo jedno polje koje je transformativno i koje se spominje samo u pozitivnom kontekstu, a to je polje romske umjetnosti i kulture. Zaista vjerujem u moć romske umjetnosti i kulture koja može promijeniti mišljenje o Romima. To je pozitivan diskurs i također pruža mnogo inovativnih tehnika, inovativnih mogućnosti za budućnost. That's a good question. To je dobro pitanje. Ako svakih 10 godina uradimo nešto slično ovome ili nečemu što smo uradili prije, mi onda radimo odličan posao. Mi smo mnogo toga ostvarili i na političkom i na kulturnom frontu. Šta mogu zamisliti da će se dogoditi za 10 godina? Zamišljam da ne postoji samo jedan Evropski romski institut koji će pomagati romskim organizacijama na terenu, nego da ćemo imati i nacionalne romske muzeje širom Europe koji će slaviti kulturu Roma i dati pravo priznanje. I što je još važno, važnije, prikladnu infrastrukturu za romsku kulturnu produkciju. ERIAC, ovaj novi institut, biće mjesto romskog doprinosa. Veoma je važno da stalno tragamo za romskim talentima i umjetnicima. U bosanskom kontekstu imamo, na primjer, fantastičnu Selmu Selman, koja je diplomirala likovnu umjetnost i koja je veoma značajan lider u diskursu o dvostrukoj diskriminaciji romskih žena. Ona je također fantastičan učesnik na sceni savremene umjetnosti. Ako je voljna doprinijeti aktivnosti
aktivnostima ERIAC-a, mi ćemo onda imati veoma divan oblik saradnje. We are already having this wonderful, wonderful result of collaboration in mind.